svetova. Senad Lulić, prvi gol za reprezentaciju. Ma prvi! E sad je gotovo. Sad ste gotovi, Latvici. Mujđa je centrirao. Lulić koji je imao dve šanse u prvom poluvremenu. Gol. 1-0 vodimo. Moram pokupim papire. 17. za Repku. Vedan i Bišević 2-0. Evo nas Brazilu. Evo nas. Ma sada, momci, rokajte, trpajte, punite. Medunjanin, pa šta reče Marijan pre 5 minuta? Oho-ho, sarajevski šmekeru! Ula Mirale Pjanić, broj 8 na dresu i 8. gol, ali bravo Edine, bravo za Edina Višću. Svaka čast Pjaniću, naravno, pa ovo je moralo da uđe, ali Višć je sve čestitke za prvu asistenciju u dresu reprezentacije. Mora i Dijamanda prosjaji na ovoj utakmici. Vanin su, dragi. Vanin su, pa ne može odbraniti, Jarane. Džek i svaki udarac. 5-0. 5-0. 5-0. Dobro.